I evo nas kod FDU-a, majke svih blokada, gdje je počela prva blokada koji su bili oni incidenti. I ovih dana je bilo suđenje koje je bilo prekinuto zato što je jedna od učesnika, naša, ona sa kišobranom, postigla dogovor da prizna krivicu i da je tužilaštvo u pregovorima i sa ostalim da priznaju krivicu, tako da eto, ćaci i Vučići mogu da kažu nešto se ipak radi, procesuira se i tada. Međutim, pričali smo ovde sa nekim studentima u blokadi, koji nisu htjeli da pred kameru da to kažu, jer se drže onog dogovora da ne daje izjave, našto vrijeme kolektiva. Tako da, sam popričao privatno, lično s njim. On svakako nije zadovoljan s tim, a i ovi naši saborci pravnici znaju da takav dogovor obično znači da će ovi dobiti neku uslovnu kaznu tipa na 2 godine, znači ako ne budu dobri 2 godine, ali nikom ništa, znači praktično to nije kazna. I samim tim uslovi nisu ispunjeni, za ono kad beše drugi ili treći uslov za procesuiranje, ali do kraja. Ovo je fingiranje procesuiranja. To je što se tiče toga, znači studenti su FDU-a i su i dalje u blokadi, jer od svih drugih uslova koji nisu ispunjeni za taj sigurno znaju, mislim, oni su svakako jedna od stranaka u sporu, tako da svakako se njihovo mišljenje uvažava kad je u pitanju konkretno taj spor. A kao i svi ostali učestvuju i u procjenjivanju svih ostalih uslova i znaju da uslovi nisu ispunjeni. Eto, znači ovo je stari transparent za 100 dana blokade, što je bilo pre možda koliko, mjesec dana. Sad je već 120, verovatno 23. Toliko sa FDU-a, pa vidimo se na nekim narednim dešavanjima.